Stručni tim Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša je prošle godine u saradnji sa gradskom upravom Pirota počeo izradu elaborata postojećeg stanja kompleksa Bela mačka. Umetnine iz konaka Bela mačka su deponovane zbog zaštite. Ovaj konak izgrađen je daleke 1859. godine. Evo, svedoci smo, juče se počeo je objekat konaka Bele mačke da se urušava. I to bi bila velika šteta da nismo preduzeli određene korake prošle godine. Naime, sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša smo krenuli u izradu elaborata faktičkog stanja. On je izrađen od strane Zavoda za zaštitu spomenika u Nišu, koji je dužan da se stara o kulturnim nepokretnim dobrima gde je nadležan. Između ostalog, nadležan je i za kulturna nepokretna dobra na teritoriji grada Pirota. Oni su taj elaborat faktičkog stanja uradili. On je urađena 120 strana i taj elaborat faktičkog stanja je polazna osnova u zaštiti konaka Bela mačka. Stručnjaci iz Zavoda za zaštitu spomenika su oformili tim, izradili elaborat i tu je faktički snimljen celokupni objekat, kako fotografski, tako su i opisani detalji. Također su opisane umetnine i ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika su naložili gradskoj upravi da umetnine koje su od velikog značaja, odnosno koje imaju veliku vrednost, da se iz objekta sklone. Konak Bela mačka će prema nacrtu zavoda biti srušen, a kasnije će na tom mestu biti izgrađen muzej ćilimarstva. Objekat mora da se ruši. Ono što je značajno da smo mi elaboratom faktičkog stanja krenuli u zaštitu i zaštitili faktički objekat i on će izgledati upravo tako kako su ga stručnjaci opisali u elaboratu i to će provući kroz izradu projektno-tehničke dokumentacije. I naravno, taj objekat Bela mačka je za grad Pirot vrlo značajan. Prva namena budućeg objekta biće muzej ćilimarstva. Mi imamo 300 ćilima koji su deponovani u muzeju Ponišavlja. To će biti prebačeno tamo. U narednih 4-5 godine očekujemo i izgradnju tog objekta, koji će biti reprezentativan ne samo za grad i za Srbiju, već i za celu Evropu, jer bit će to upravo jedinstveni objekat muzeja ćilimarstva u Evropi. Sredstva za rekonstrukciju, očekuje Ranđelović, bit će obezbeđena iz projekata prekogranične saradnje. Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša radi i nacrt projekta i izradu tehničko-projektne dokumentacije za rekonstrukciju Zelene pijace u Pirotu.